Na 23. redovnoj sjednici predstavničkog doma parlamenta Federacije BiH na zahtjev premijera vlade Federacije gospodina Novalića povučena je 10. tačka dnevnog reda, prijedlog odluke o prihvatanju zaduženja po ugovoru o zajmu između Bosne i Hercegovine i Evropske banke za obnovu i razvoj za realizaciju projekta Vodovod Visoko. Prolongiranjem usvajanja ove odluke o prihvatanju zaduženja po ugovoru o zajmu između BiH i Evropske banke, nepotrebno se usporava realizacija najvažnijeg projekta na području općine Visoko u proteklih nekoliko decenija, a to je izgradnja vodovoda za 12.000 stanovnika naše općine. Ne treba ni podsjećati koliko je vremena i truda uloženo da bi se došlo u situaciju da se može početi sa realizacijom projekta vodosnabdijevanja na području naše općine. Općini Visoko je nakon višegodišnje procedure odobren državni kredit za vodosnabdijevanje koji je rezultirao zaključivanjem ugovora 31.8. prošle godine između države BiH i Evropske banke. Nakon toga potpisani su sporazum o podršci projektu između općine i Evropske banke, sporazum o implementaciji projekta između javno-komunalnog preduzeća Visoko i Evropske banke za obnovu i razvoj. Obzirom da se radi o kreditu između države Bosne i Hercegovine i Evropske banke za obnovu i razvoj, općina Visoko je dobila sve potrebne saglasnosti države Bosne i Hercegovine. Stalo je na parlamentu. Tim povodom općinska načelnica obratila se sa zahtjevom za hitno održavanje sjednice predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i razmatranje prijedloga odluke. Govoreći o tome na sjednici općinskog vijeća, općinska načelnica ističe. Uvaženi zastupnici predstavničkog doma parlamenta federacije, uvaženi premijeru vlade federacije, institucije države Bosne i Hercegovine, predstavnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i dom naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine su ratificirale odobravanje kredita državi Bosne i Hercegovine za izgradnju vodovoda u Visokom. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je ratificiralo odobravanje kredita državi Bosne i Hercegovine za izgradnju vodovoda u Visokom. Vlada federacije je glavni projekat dogradnje vodovodnog sistema Visoko uvrstila u program javnih investicija Federacije Bosne i Hercegovine kao projekat za koji treba osigurati kreditna sredstva. Evropska banka za obnovu i razvoj dala je saglasnost općini Visoko na provedenu tendersku proceduru i potpisivanje ugovora o izvođenju radova sa odabranim izvođačem. Općina Visoko i javno preduzeće zaključili su ugovor sa odabranim izvođačem. Jedina proceduralna aktivnost neophodna za efektivnost kreditnih sredstava jeste donošenje odluke o prihvatanju zaduženja po ugovoru o zajmu između države Bosne i Hercegovine i EBRD-a za realizaciju projekta Vodovod Visoko od strane predstavničkog doma i Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, čime se stiču uvjeti za potpisivanje supsidijarnog ugovora o kreditnom zaduženju sa federacijom kojim ista ne preuzima bilo kakve financijske obaveze, jer su konačni dužnici kredita između države i EBRD-a općina Visoko i javno preduzeće Visoko. Stanovnicima općine Visoko ostaje nejasno i nerazumljivo zašto je vladi Federacije Bosne i Hercegovine trebalo 5 mjeseci da predloži donošenje odluke o prihvatanju zaduženja po ugovoru između Bosne i Hercegovine i EBRD-a na usvajanje predstavničkom domu parlamenta, ako su institucije države Bosne i Hercegovine odluku o odobravanju kredita državi Bosne i Hercegovine ratifikovali u decembru 2016. godine. Također, ostaje nejasno zašto je predstavnički dom parlamenta federacije odluku o prihvatanju zaduženja stavio na dnevni red tek 7 mjeseci nakon što je ista ratificirana od strane oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Posebno ostaje nejasno povlačenje prijedloga odluke o prihvatanju zaduženja po ugovoru između Bosne i Hercegovine i EBRD-a sa same sjednice predstavničkog doma parlamenta federacije. Cijeneći sve navedeno, tražimo hitnu sjednicu predstavničkog doma parlamenta federacije na kojoj će se razmatrati tačka prijedlog odluke o prihvatanju zaduženja po ugovoru o zajmu između Bosne i Hercegovine i EBRD-a za realizaciju projekta Vodovod Visoko.
Uvjereni smo da rješavanje životnih problema građana Bosne i Hercegovine i Federacije Bosne i Hercegovine mora biti naš zajednički cilj i da realizacija projekata vodosnabdijevanja i sličnih infrastrukturnih projekata na području naše domovine Bosne i Hercegovine ne smije biti dovedena u pitanje iz bilo kojih razloga, posebno uzimajući u obzir da su u ovom slučaju krajnji dužnici kredita između države Bosne i Hercegovine i Evropske banke za obnovu i razvoj, općina Visoko i javno komunalno preduzeće, te da Federacija Bosne i Hercegovine nema nikakvih obaveza po ovom kreditu. Smatramo da ovakve odluke zahtijevaju puni konsenzus svih parlamentaraca i da je nedopustivo da isti odsustvuju sa sjednica koje se održavaju jednom mjesečno ili napuštaju salu za vrijeme trajanja sjednice, a sve to za redovna primanja mjesečno cirka 5000 konvertibilnih maraka bez obzira na rad ili nerad, održavanje ili neodržavanje sjednice parlamenta. Zahtijevamo u ime 40.000 građana općine Visoko vaš hitan angažman i održavanje hitne sjednice predstavničkog doma prije korištenja godišnjih odmora. Ukoliko ne bude hitne sjednice predstavničkog doma, nećemo moći spriječiti da prvoj sljedećoj sjednici prisustvuju građani općine Visoko koji će masovno doći po sva prava koja su im bez ikakvog razloga osporavana. S poštovanjem, u potpisu općinska načelnica Amra Babić. Ovo je dopis koji smo danas uputili na pomenute adrese i ja ovom prilikom tražim da svojim zaključkom općinsko vijeće podrži ovaj dopis i ove aktivnosti i zakazivanje sjednice parlamentarne skupštine po hitnom postupku. Također, tražim od svih vijećnika koji pripadaju različitim političkim opcijama da izvrše političke pritiske na svoje političke stranke kako ne bi bilo dovedeno u pitanje donošenje ovakve odluke. Zbog čega to govorim? Znači, već vam je jasno da kad je riječ o državi, a često govorimo kako nemamo države, kako nemamo državne vlasti, kako ne funkcioniše državni parlament, to nije tačno. Kada je riječ o državi, sva potrebna procedura ispoštovana je i završena do decembra prošle godine. Od tada čekamo da vlada federacije uputi prema predstavničkom domu, sama usvoji ovu odluku i uputi je na usvajanje prema predstavničkom domu. 5 mjeseci je vladi trebalo da to uradi, a 7 mjeseci parlamentu da uopšte stave to na dnevni red. I onda kad su stavili na dnevni red, došlo je do povlačenja ove tačke sa dnevnog reda. Mi ne znamo prave razloge, iako smo pismenim putem tražili informacije i od premijera i od svih klubova parlamentarnih političkih stranaka da nam dostave odgovor zbog čega je premijer povukao ovu tačku sa dnevnog reda. U trenutku kad je premijer povukao tačku sa dnevnog reda, od 98 zastupnika u sali je bilo prisutno 55. Moje pitanje, koje želim da bude vaše pitanje, vašim političkim strankama, jeste: gdje je razlika od onih 98 zastupnika, zašto ih je bilo samo 55 u sali? Ko su ti koji su izašli da ne bi glasali, ili su izašli da telefoniraju, ili da pročitaju novine, ili da nešto pojedu i popiju za vrijeme trajanja sjednice, jer oni to sve rade, to je njima normalno da tako rade. Nažalost, poslovnik im dopušta takve aktivnosti. Također, moje pitanje, ko je tih 55 koji su ostali u sali, a koji, po navodima, nezvanično kako saznajemo, ne bi podržali donošenje ove odluke? Navodno, opozicija ne bi podržala, a pozicije nije bilo dovoljno. Građanima općine Visoko trebaju odgovori i od parlamentarne pozicije i od parlamentarne opozicije. Nakon upućenog zahtjeva za hitno održavanje sjednice predstavničkog doma, načelnica Babić imala je jaku medijsku kampanju, odnosno gostovala je na većini bosansko-hercegovačkih medija, što je iz izjava koje slijede i rezultiralo promjenom mišljenja pojedinih parlamentaraca. Koliko ste vi kao šef kluba bili upoznati sa ovom tačkom dnevnog reda? Da li ste uopšte razmatrali, čitali prije toga i znali, uvidjeli njen značaj, kako to komentarišite? Da, svakako. Svaku tačku dnevnog reda koju predvidimo na zasjedanju parlamenta mi prethodno analiziramo na sjednicama kluba i kroz dakle, radna tijela u kojima učestvuju poslanici stranke demokratske akcije. Dakle, radi se o odluci koja glasi
prihvatanje zaduženja po ugovoru o zajmu između Bosne i Hercegovine i Evropske banke za obnovu i razvoj, a za realizaciju projekta vodovod Visoko. Tačno znamo da se radi znači o 4 milijuna i 500.000 eura. Ta sredstva su dakle namijenjena za realizaciju projekta vodovod Visoko. Osnovni cilj svrha jeste proširenje postojeće vodovodne mreže, ali i koliko se sjećam vodosnabdivanje još nekih dakle mjesnih zajednica na području općine Visoko, čini se Gračanica, Kulabanje, Moštre, Poriječani i tako dalje. Radi se o jednom povoljnom zajmu, znači koji ima rok otplate negdje 15 godina. Brojni period je nešto više od 3 godine i kamatna stopa je 1% godišnje. Naravno, imaju tu još neki dodatni troškovi, što je uobičajeno u ovakvim ugovorima, ono, provizije za zaključivanje, realizaciju i tako dalje, ali sve u svemu radi se znači o jednom povoljnom zajmu. I što se tiče nas u Stranci demokratske akcije, mi smo čvrsto odlučili da to podržimo. Znači, nemamo nikakvu rezervu prema ovoj odluci, odnosno ratifikaciji ovih ugovora. Ima tu nekoliko ugovora i nekoliko dokumenata koje smo mi prilagali. Radi se znači o vrlo povoljno važnom projektu zaduženja i mi smo odlučili naravno da podržimo to. Međutim, na zadnjoj sjednici, 23. sjednici predstavničkog doma parlamenta federacije, desilo se da u trenutku kad je ta odluka došla na red, i ne samo ta odluka, bilo je još nekih drugih tačaka dnevnog reda prije ove odluke i poslije ove odluke, u kojoj nije postojala dovoljan broj poslanika iz parlamentarne većine, a pošto su poslanici iz opozicije odbili da daju podršku, i inače opozicija je naravno u svom nastupu vrlo često takva, ona ne želi podržavati neke stvari za koje smatra da je zadržena pozicija, da je zadržena pozicija. U tom trenutku je dakle premijer kao predlagač te odluke, a shodno poslovniku, jer samo predlagač može povući tačku dnevnog reda prije otvaranja iste, premijer je izašao za govornicu i povukao ovu tačku dnevnog reda, kako nam je objasnio, i ja vjerujem da je to tako, isključivo iz razloga što je postala opasnost i bojazan da odluka ne dobije 50 ruku. Jer i prije dakle ove tačke dnevnog reda pale su dvije tačke dnevnog reda, i nakon ovoga bila je još jedna ili dvije. Jer znate, kad se formira dnevni red u parlamentu, oni imaju dakle stepen važnosti akata, pa prvo idu prijedlozi zakona, pa poslije toga svi prijedlozi dolaze na nacrti zakona, pa onda idu izvještaji o određenim oblastima i onda idu na kraju odluke. Zato se desilo da je, kao i svaka druga odluka slična, uvijek one su negdje pri kraju dnevnog reda, i to je to bilo, znači procjena da nema dovoljno ruku. Ovo ja očekujem da na prvoj narodnoj sjednici, nezgoda je u svemu ovome ispala što parlament ide na godišnji odmor u avgustu, sa naravno obavezom da zasjeda vanredno ukoliko se to pokaže za potrebnim, to je ustaljena praksa. Tako da će ova odluka, ukoliko ne bude neke vanredne sjednice u avgustu, vjerovatno odmah početkom septembra na prvoj narodnoj sjednici biti uvršten u dnevni red. Ja vjerujem da će dobiti punu podršku parlamentarne većine. Što se tiče Stranke demokratske akcije i poslanika, dakle nas 29, kao šef kluba u predstavničkom domu, odgovorno dakle tvrdim i obavještavam vas da će apsolutno svi 29 poslanika glasati za ovu odluku. Dakle, ovdje ne postoji ništa ono što bi neko mogao da nekim špekulacijama nazove neko pozadinsko ponašanje. Vrlo lijepo ste pričali, odgovorili ste na nekoliko pitanja koja sam željela odgovoriti. Čini mi se da je ovaj kraj našeg razgovora i poruka koju sam željela da uputite za 12.000 stanovnika općine Visoko, čije su slavine i u ovom momentu suhe. Da, naravno, to je naša i obaveza i dužnost. Ja se radujem da možemo, znači, i ovaj projekat vlastiti na način kako je to predviđeno. Ja želim da načelnica Visokog ovaj projekat sa svojim saradnicima uspješno privede kraju i ne spadam u red ljudi koji bi dakle podržali bilo kakve antagonizme, bez obzira na neka politička dešavanja na području općine Visokog iz prošlih izbora.
onaj ko je izabran od strane građana za gradonačelnika ili načelnika, on je dakle i mjerodavan i ima punu i pravo i odgovornost i legitimitet da predstavlja građane i da realizuje svoje projekte. Tako da mene što se tiče, ja sam uvijek opredeljenje da spriječim bilo kakve, dakle, pokušaj da se bilo ko dezavuira iz političkih razloga. To ne smije postojati. Svaki načelnik i načelnica u Bosni i Hercegovini koji su izabrani od građana mora imati podršku i parlamenta federacije u svim ovim projektima, tamo naravno gdje je to moguće. Politiku u ovim stvarima moramo staviti po strani. Pa samo predlagač može povući tačku dnevnog reda i oko toga nema diskusije. Obzirom da je na sjednici parlamenta bilo malo manje poslanika nego iz vladajuće većine nego što obično bude, premijer Vlade Federacije je povukao tu tačku, tako da ona nije ni razmatrana niti se glasalo o njoj, iako je u parlamentu bilo više od 50 ljudi koji su po mom mišljenju bili spremni da podrže tu odluku. Koliko ste vi upoznati, odnosno koliko ste pročitali odluku, koliko ste pročitali zapravo o kakvom projektu se radi, koliko je on važan, što on znači za područje općine Visoko? Pa vidite, na sjednicama kluba svake političke stranke, tako i političke partije SDP-a, se zauzimaju stavovi. Mi smo naravno iščitali materijale, vidjeli smo da se općina Visoko treba zadužiti za 5 miliona i 200.000 konvertibilnih, odnosno eura, 5 miliona i 200.000 eura za pravljenje podsistema za dobivanje vode za 12.000 ljudi. A ukoliko je općina Visoko proglasila taj interes, klub SDP-a je zauzeo stav da ćemo mi podržati taj projekat, i ne samo taj projekat, svi do sad projekti koji su došli od općina prema parlamentu, a općine utvrdile taj interes, mi smo glasali, glasat ćemo i budućnost od tim projektima. Gospođa Jasmina Zubić, koja je član SDP-a i član kluba SDP-a, je bila na sjednici kluba SDP-a, bila je prisutna kad smo mi donijeli tu odluku i svi su poslanici dužni da poštuju i stav partije i odluku o podršci tom projektu. Znači, ona nam je dala određene preciznije upute otkad postoje problemi sa vodosnadbijevanjem. Ona nije željela da se politizira i da se diže prašina. Možda je nekom bio i cilj to, ali ne znamo, da se diže prašina oko nekih projekata koji su od opće važnosti za 12.000 ljudi koji nemaju vodu Visoko. Da, eto, rekli ste i dobar broj tih ljudi. Kada bude prva sjednica, mi joj se nadamo negdje u septembru, dakle, SDP daje podršku da ova odluka prođe? Pa ne samo da SDP daje podršku, ja u federalnom parlamentu od strane nijednog kluba nisam čuo da neko neće dati takvom projektu podršku. Što se tiče zasjedanja naredne sjednice, isključivo sjednicu zakazuje predsjedavajući parlamenta, on i predlaže dnevni red. Kolegije kao neformalno tijelo, on ima samo konsultativni karakter, a dnevni red se utvrđuje na sjednici parlamenta. Tako da sa ove strane govoriti šta će se ukupno dešavati je vrlo teško, a što se tiče kluba SDP-a, mi smo za tu tačku i mi ćemo glasati za tu tačku. Nisu vam potrebna dodatna objašnjenja, pojašnjenja projekta, ništa? Nama nisu potrebna dodatna objašnjenja, mi smo dobili urnek ugovora, dobili smo namjeru, tamo se jasno vidi od grejsa perioda, načina otplate, načina finansiranja, tako da je nama apsolutno sve jasno. Jasno nam je i koliko ljudi čeka na tu vodu, tako da što se nas tiče, nama posebna pojašnjenja ne trebaju, ali moram ovdje da istaknem da pozivam evo predstavnika općinske administracije da neko dođe na sjednicu federalnog parlamenta, pošto je praksa da kada neka opština se zadužuje, kada želi da realizira određeni projekat, da predstavnici općinske administracije budu prisutni na toj sjednici, što u ovom slučaju to nije bio slučaj. Niko od strane općinske administracije nije bio prisutan federalnom parlamentu. Evo, ja i ponovo pozivam da dođu da prisustvuju toj sjednici. Da. Slobodno sam reći, s obzirom da pratim situaciju, taj projekat je prošao sve moguće levele. Da. Državne, banka svjetska je dala svoje zeleno svjetlo i sve ostalo je samo ovo. Ovakve i slične odluke su prije prolazile bez ikakvih problema i zbog toga nije bilo našeg predstavnika, ali evo znam da će u septembru načelnica biti.
Vi ste apsolutno u pravu, svi projekti od strane svih općina su prolazili bez problema, tako da nema nikakvog razloga da i ovaj projekat ne prođe bez problema, ali je fair i korektno da neko prisustvuje svim tim projektima koji su prošli, uvijek je prisustvovao neko iz strane općinske, od strane općinske administracije, tako da bi bilo dobro da i u ovom slučaju pristupi. Može biti načelnica, može biti neko koga ona ovlasti iz općinske administracije, ali da bude tu prisutan. Mislim da ne treba dizati posebnu prašinu unaprijed za nešto što da li će se desiti ili neće, zato što mislim da nema potrebe da ovakvi projekti ne prolaze. Dakle, proći će kada je u pitanju SDP. Sad mi je nešto na um palo ovako dok razgovaram, sama ne mogu da vas ne pitam. Prateći općinska vijeća, ponekad mi se čini da postoji jedna nezvanična koalicija između SDP-a i SDA. Vrlo često isto glasaju. Kako to komentariš? Pa, postoje kongresne odluke SDP-a da mi ni u kom slučaju nećemo ići u koaliciju sa strankom Demokratske akcije. To su dužni svi da poštuju. Ne vjerujem da postoji koalicija i apsolutno ona ne postoji kad je u pitanju općina Visoko između SDP-a i SDA. Ni formalna, ni neformalna. Nemam razloga da vama ne vjerujem da dođe do nekad do podudarnosti u glasanju jedne političke opcije sa drugom političkom opcijom, ali mi, Socijaldemokratska partija, klub vijećnika SDP-a u općinskom vijeću Visoko, ukoliko zauzmu neki stav i ukoliko neka druga politička partija zauzme isti stav, to je riječ o slučajnoj podudarnosti. Evo, na kraju našeg razgovora, sve vaše kolege, šefove klubova u federalnom parlamentu, sam pitala, za kraj pitaću i vas. Šta poručujete mještanima Visokog, čije su slavine, evo, na ovim temperaturama, njih 12.000 su suhe? Pa, prije svega, mi se moramo suosjećati sa tim ljudima. Nedopustivo je da u 21. vijeku mi imamo određena domaćinstva koja nemaju vode. Što se tiče kluba SDP-a, ja mogu govoriti, ali evo mogu slobodno reći da nisam čuo ni drugi klubovi da neće to podržati, da ne smije biti parlament, prepreka i kočnica, bilo čega, da ti ljudi ne dobiju vodu. Ja se nadam da će ta odluka proći u rekordnom roku na sljedeću sjednicu. Smijem slobodno reći da nisam dovoljno upoznat i nisu mi jasni razlozi zbog koji je gospodin Novalić povukao, odnosno skinuo sa dnevnog reda predloženu tačku. Ali jedno odmah da kažem na početku za sve naše Visočane, da će klub Saveza za bolju budućnost u svakom slučaju na sljedećoj sjednici koja je u septembru mjesecu, ako to gospodin Novalić ne učini, dakle, u ime svih građana Visokog predložiti i da se uvrsti ta tačka na dnevni red i ja pretpostavljam da će ona biti i usvojena. Moram biti iskren da nisam imao kontakte ni sa kolegom Ganićem ni sa kolegicom Zubić kada je ova tema u pitanju. Smatram da, bez obzira što on dolazi iz Visokog, da sistem koji funkcioniše u parlamentu federacije konačno nije bilo ni potrebe da oni pojedinačno intervenišu za ovu stvar, s obzirom da do sada i u praksi federalnog parlamenta nije bilo da se nisu podržali projekti koji su na ovaj način o životne važnosti kada je pitanju građani, dakle, bilo koje općine, tako i Visokog. I zaista još jednom kažem, nije mi jasno zbog čega se ta tačka skinula s dnevnog reda, jer obično takvi projekti koje finansira Svjetska banka ili EBRD ili neka druga međunarodna financijska institucija koja je prošla i državni parlament i sve ostale institucije kad dođe do federalnog parlamenta u pravilu dobiju jednoglasnu podršku. Dakle, taj dan je bilo dovoljno poslanika, više od 50 u sali, i mislim da je tačka uvrštena na dnevni red da bi ona i dobila jednoglasnu podršku. Dakle, stav SBB u svakom slučaju da ćemo mi podržati, dakle, i ako bude potrebno i predložiti da se uvrsti tačka na dnevni red, jer zaista ne samo da bude ovo populistička priča za građane Visokog, mi imamo, nažalost, situaciju da nam metropola, glavni grad Sarajevo, ima problema sa vodom i mi smo u 21. vijeku i evropska smo država i žalost i tuga je da imamo urbane sredine pa i ruralne
koji na današnjem vremenu nemaju vodu, a imamo tu srećnu okolnost da nam je država Bosna i Hercegovina najbogatiji resurs je u stvari voda i nešto što u budućnosti će sigurno biti vrednije od crnog zlata, jel, nafte kojom sada su bogate neke druge zemlje. Dakle, mi taj resurs ne smijemo uskraćivati našim građanima s obzirom da imamo tu činjenicu, dakle, kao što sam već rekao, da nam je Bog dragi nas počastio, ako nije naftom, mjesto vodom, i zaista još jednom kažem, ne vidim apsolutno nikakvog razloga zašto se ne bi taj projekat odobrio na parlamentu i da on, dakle, se provede, jel, i da građani općine Visoko, kažem, kao i svi drugi koji imaju problem sa vodosnabdjevanjem, ne budu riješeni. Možete li vi uticati da se naredna sjednica održi što prije i da stavimo tačku na ovu situaciju koja nama u Visokom onako stvara jedan nemir? Dakle, sljedeća sjednica parlamenta federacije će biti negdje u drugoj polovini 9. mjeseca, s obzirom da je 8. mjesec vrijeme kolektivnih godišnjih odmora. Dakle, to je prvo naredno zasjedanje posle godišnjih odmora i to je praktično najkraći mogući rok koji je u ovom trenutku moguće ispoštovati da bi se na zakon način sazvala sjednica parlamenta. Što biste vi, gospodine Beganoviću, poručili svim građanima Visokog, ali posebno onih 12.000 čije su slavine evo na ovim vrućinama? Možda u ovo sve se upetljala malo politika, ali želim da kažem da bez obzira da ako postoji određene političke nesuglase i neki ljudi koji žele na taj način da se politički obračunavaju sa svojim neistomišljenicima, njima prije svega poručujem da osnovna životna potreba koja se zove voda ne smije i ne može biti sredstvo za obračun među političkim neistomišljenicima i odgovorno mogu kazati da ćemo se mi ponovo kao Savez za bolju budućnost, ja lično, založiti svim sredstvima, dakle, na sve moguće legalne i legitimne načine da se ova tačka uvrsti na dnevni red i da ona u septembru već bude usvojena na parlamentu. Dakle, dragi moji Visočani, možete vrlo brzo očekivati, barem što se tiče federalnog parlamenta, da će to biti riješeno i da će, naravno, lokalna samouprava i već ko bude vodio ovaj projekat krenuti uskoro u njegovu realizaciju i da ćemo naredne godine ova doba, nadam se, imati riješen taj problem. Pa da, to je bila tačka dnevnog reda redovne sjednice predstavničkog doma parlamenta federacije 25. i 26. jula tekuće godine. Na toj sjednici, iz razloga koje bi ja mogao objasniti kao nedovoljan broj poslanika iz parlamentarne većine na sjednici ili neke nesuglasice između koalicionih partnera SDA, SBB i HDZ, u tom trenutku premijer federacije je kao ovlašteni predlagač povukao, dao prijedlog da se ta tačka povuče sa dnevnog reda parlamenta federacije. Dakle, premijer federacije je bila osoba koja je formalno pravno povukla tu tačku sa dnevnog reda. Da li ste se prije povlačenja tačke formalno ili neformalno izjasnili kako će vaš klub glasati? Dakle, u tom trenutku kada je premijer federacije odlučio da povuče tu tačku sa dnevnog reda, ja sam kao predsjednik kluba opozicione stranke u parlamentu, dakle Demokratske fronte, javno za govornicom pozvao ovlaštenog predlagača da to ne radi, da će opozicija pomoći i da ćemo mi kao klub Demokratske fronte glasati za odluku o finansiranju projekta Vodovod Visoko iz vrlo prostog razloga. Zato što smo vrlo svjesni da se radi o infrastrukturnom projektu, da se radi o razvojnom projektu, da se radi o ekonomskoj priči i zato je to, dakle, zato smo se odlučili da to podržimo. Međutim, nije bilo odgovora od suprotne strane, dakle od strane predlagača, apsolutno nije bilo nikakve reakcije na taj moj poziv kao predsjednika kluba da se to ne radi i da ćemo mi glasati za, tako da zapravo sam uputio apel da se to ne radi i da se ne povlači tačka dnevnog reda, da ne bi došlo do odugovlačenja sa tom predmetnom odlukom, odnosno do prolongiranja donošenja te predmetne odluke. U toku sjednice jeste bilo kontakata, dakle zastupnik Mirza Ganić je prilazio meni kao predsjedniku kluba i tražio podršku za predmetnu odluku. Ja sam ukazao isto ovo što sam sada rekao u kameru, da ćemo mi podržati
tu odluku. Dakle, on je imao informaciju kao zastupnik iz kluba parlamentarne većine, dakle iz kluba SDA, da ćemo mi glasati za predmetnu odluku. Meni nije poznato da li on to dalje prenio prema svojim kolegama i prema ovlaštenom predlagaču, ali evo kažem, bilo je tog kontakta i ovaj kolega je dakle tačno znao kako će se opredijeliti klub zastupnika DF-a. Dakle, tražio je podršku i dobio je podršku prije izjašnjavanja o predmetnoj odluci. Da. Koje je vaše objašnjenje? To već naš razgovor traje, ali kako biste vi onako objasnili povlačenje ovakve odluke? Pa vidite, ta sjednica, kao i mnoge prethodne sjednice parlamenta federacije, obiluju, kako bih rekao, velikom dozom nepovjerenja između koalicionih partnera koji trenutno čine vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine. To su SDA, SBB i HDZ BiH i na mnogim zakonima, na mnogim tačkama nemaju parlamentarnu većinu. I pretpostavljam da je bio, jeli, da je bila neka vrsta jeli, uslovno rečeno straha od ovlaštenog predlagača da ta tačka neće dobiti podršku, i na toj konkretno sjednici mnogi od tačaka nisu prolazile jer parlamentarna većina nije imala dovoljan broj ruku zastupnika na toj sjednici. Međutim, evo, i pored apela da se ta tačka ne povlači, ja sam dakle javno u govornici, to se može provjeriti u stenogramu sjednice, pozvao premijera da to ne radi, da će baš sam koristio formulaciju opozicija će pomoći. Iz prostog razloga što se radi o ekonomskom projektu, dakle ne o nikakvoj političkoj odluci, o jednom čisto ekonomskom, razvojnom, infrastrukturnom projektu. Uvijek smo bili kritikovani od vlasti da ništa, da ne podržavamo ni jednu odluku, da ne glasamo ni za jedan njihov prijedlog na dnevnom redu. Evo, ovo je bila prilika da se uvjere da to nije tako, i žao mi je što to nisu iskoristili. Žao mi je što nisu povjerovali u našu riječ, i to je zapravo žao mi je građana Visokog, jer je projekat trenutno zaustavljen. Jel? Dakle, ne može se ići u realizaciju projekta dok se ta predmetna odluka ne donese, i to će nažalost morati čekati neku narednu sjednicu parlamenta. To je već, jeli, jesen. Dakle, jesen, građevinska sezona je u toku. Jeli, ovo lijepo vrijeme se moglo iskoristiti za realizaciju projekta. Međutim, eto, ovo su zaista fakti, i ovo su činjenice zašto je došlo do povlačenja te predmetne odluke sa dnevnog reda parlamenta federacije. Da, vidim, vi ste dobro informisani, ovdje nema mjesta pitanju da li vama trebaju dodatna pojašnjenja, dakle svjesni ste važnosti jednog takvog projekta. Iz ovog što ste rekli nema ni mjesta pitanju kako će DF glasati kada se nađe na dnevnom redu. E sada, ne možete ili možete dijelom uticati da to bude što prije? Ne možete sazvati vi sjednicu, ja to znam. Da. Pa da, mi ne možemo uticati na dnevni red, na sastavljanje dnevnog reda, jer dnevni red po poslovniku sastavlja predsjedavajući predstavničkog doma, ali evo, ako možemo i ovoga puta, ovom prilikom, uputi apel, da se to uradi što prije, da na prvoj narednoj, jeli, redovnoj sjednici predstavničkog doma ponovo bude na dnevnom redu ta predmetna odluka, i nema nikakve dileme da ćemo mi i tada, kao što smo imali namjeru i u julu mjesecu, dakle i na narednoj sjednici, podržati tu predmetnu odluku, jer se radi, jer pored toga, jeli, što sam zastupnik, ja sam i ekonomista, i zato mi je jako stalo i jako dobro razumijem šta znači infrastrukturni projekat i razvojni projekat, i šta znači rješavati vodosnabdijevanje za jednu lokalnu zajednicu, jeli, kao što je opština Visoko. Da. Za kraj vas moram zamoliti za jednu poruku. Tokom ovog projekta, tokom ove 4 godine, mi to kažemo 12.000 stanovnika kojima će poteći voda kroz Slavine. Što biste vi poručili Visočanima koji evo s nestrpljenjem očekuju da se krene u realizaciju vodovoda? Pa ništa, ono što bi ja poručio jeste da, koliko vidim, opštinska vlast ili opštinska administracija promovira
infrastrukturne projekte, promovira ekonomski razvoj i to je jako dobro, to je jako pozitivno. I evo, nadam se da će ovi viši nivoji vlasti, jeli, što prije otkloniti sve ove proceduralne i administrativne barijere kako bi se realizacija tog projekta nastavila što prije i nadam se da će kada se otklone sve te prepreke, sam onaj proces realizacije projekta se završiti u što kraćem vremenskom roku. Pa vidite, mi smo na prošloj sjednici Zastupničkog doma imali tu točku, sad ona je povučena na taj dan zasjedanja. Iz kojih razloga je premijer Novlić povukao tu točku, ja stvarno ne mogu govoriti o tim detaljima. Da li je to bio razlog zbog zašto neki zastupnici iz vladajuće strukture, znači tih stranaka koje čine vlast, nisu bili na sjednici pa se bojao da neće proći zastupnički dom. Mada ja osobno i moja stranka u svakom slučaju sve projekte koje se tiče boljeg života građana na bilo kojem području Federacije države Bosne i Hercegovine podržava, pa tako i ovaj projekat visočkog vodovoda, i u svakom slučaju bi bili za da se došlo do te odluke oglasovanja. Sam razlog i sve te stvari zbog čega se to skinulo sa dnevnog reda, ja ne mogu uzeti. Da li ste prije sjednice imali kontakte sa visočkim zastupnicima, gospodom Ganić i Zubić, i da li vam je poznat njihov stav? Jesu li oni tražili vašu podršku, jesu li vam rekli koju rečenicu više o projektu, sem one dokumentacije koje ste vi imali pred sobom? Mene je nezgodno da ja govorim sada o pojedinačnim kontaktima sa bilo kojim zastupnikom. U svakom slučaju, ako mislite na gospođu Zubić, što se tiče stava SDP-a, ja mogu reći da su oni bili za to da se ta odluka o financiranju podrži, i oni bi, ja vjerujem, na toj sjednici da je došlo do toga, bili za. Isto tako je naš klub HDZ 1990 podržao tu odluku o financiranju visočkog vodovoda. Dakle, ovo bi mogla biti i poruka svim onim građanima, mještanima općine Visoko, čije su slavine evo na ovim vrućinama suhe. HDZ... Vidite, svi one zahtjeve koje dolaze i od načelnice općine Visoko za sazivanje sjednice... Hello? Čujem vas, izvolite. Za sazivanje sjednice federalnog parlamenta, što se tiče nas zastupnika HDZ 1990, ukoliko dođe do te sjednice, mi ćemo podržati odluku o financiranju. Po mom ličnom mišljenju, zapravo ja sam svedok činjenice da je premijer prije same tačke dnevnog reda koja je bila usvojena kao dnevni red, da je povukao tu tačku sa motivacijom da su tri prethodne koje je vlada predložila tačke oborene od strane opozicije. Znači, on se bojao prosto da će i ova tačka biti oborena, da se to ne bi desilo, da ne bi se stvari dodatno zakomplicirale. On je rekao, povlačimo tačku pa ćemo je osmisliti i nekom drugom prilikom ponovo predložiti. Dakle, ja u ovoj cijeloj situaciji ne vidim loše namjere ni sa jedne strane. Mislim da su svi postupili onako kako je ispravno i kako je moguće, iako niko ne zna u ovom trenutku kako bi opozicija glasala da je tačka stavljena na dnevni red. Ja lično mislim, iako moja stranka pripada opozicionoj stranci, mi bi glasali za, iako smo za ove prethodne glasali protiv. Dakle, kad je za sve razvojne projekte koje vlada predloži, u principu opozicija glasa za. Jer naš je interes da se država razvija, da se gradovi razvijaju, da opštine idu naprijed i tako dalje. Mi ni u kom slučaju nismo ni razmišljali o tome da bi eventualno glasali protiv ovakve jedne tačke dnevnog reda koja je evidentno razvojna i koja je evidentno neophodna građanima Visokog, mi bi to sigurno podržali. I kad god ona dođe na dnevni red, članovi BPS-a, odnosno naš klub, će to podržati. Da li su vam naši zastupnici iz Visokog možda prilazili, pojašnjavali značaj te odluke? Da li ste sa našim predstavnicima razgovarali o njoj? Pa jesmo, mi imamo opštinsku organizaciju Visoko, BPS ima svoju opštinsku organizaciju, predsjednik opštinske organizacije mene lično kontaktirao, lobirao za ovu tačku, da sam rekao, nema potrebe da lobiraš, mi svakako to želimo i mi ćemo to podržati koliko dođe na dnevni red. Mislila sam na parlamentarce koji su tu bili, na gospodu Ganić i Zubić, da li su oni koji su tu u parlamentu?
da vam kažem, mi sa drugim članovima parlamentarne skupštine nismo imali kontakata, nismo razgovarali, dakle nismo lobirani ni protiv, a mi bi jednostavno po sopstvenom, da kažem, htjenju i sopstvenom nahođenju to glasali za. I to ćete uraditi na prvoj sljedeći? Apsolutno. Kad gotovo dođe na dnevni red, članovi BPS će glasati za tu tačku dnevnog reda. Odnosno za tačku dnevnog reda i za njeno usvajanje i za odobravanje tog kredita koje ste vi planirali uzeti da bi realizovali problem vodosnabdjevanja u Visoko. Dakle, to vaše glasanje u stvari poruka za 12.000 žednih stanovnika općine Visoko? Apsolutno. Mi ćemo glasati i ako treba mi ćemo još i lobirati svoje kolege da to podrže jer smatramo to jednim pozitivnim razvojnim projektom i ovom prilikom apelujem i na ostale opštine ukoliko se odluče za slične korake računaju na našu podršku. Koliko ste vi, gospodine Haliloviću, bili upoznati s ovom tačkom dnevnog reda? Ja vam mogu kazati da je stav kluba Stranke za Bosnu i Hercegovinu prije početka ove sjednice kada smo razmatrali tačke dnevnog reda bio takav pozitivan da podržimo tu tačku. Jer smo znali istorijat i znali smo put i na koji način je ova tačka i koju proceduru je prošle sve aktivnosti vezano za njeno odobravanje od strane parlamenta federacije i mi smo bili spremni da istu podržimo. Dakle, tu nema mjesta pitanju kada se ova tačka ponovo nađe na dnevnom redu, kako ćete glasati? U svakom slučaju pozitivno i mi ćemo podržati ovaj projekat, taman da se sjednica zakaže sutra. Bravo. Koje je vaše objašnjenje povlačenja odluke sa dnevnog reda? Kako biste ja sam, vidite, ja sam zadnjih dana čuo raznih komentara i raznih razmišljanja i razgovora vezano za povlačenje ove tačke. Ja hoću da vjerujem zaista, obzirom da je nemam namjeru braniti ni poziciju, ni opoziciju, ali pokušavam realno sagledati stvari. Dakle, to što je tačka povučena, ja pretpostavljam da je premijer to uradio iz razloga što nije bio siguran u njen prolaz, jer da je samo ta tačka bila kritična, kazao, evo, ima nešto iza. Ali je činjenica da taj dan na sjednici mnoge tačke nisu prošle onako kako je vlada federacije predložila i kako je parlamentarna većina planirala iz razloga pod broj jedan nedostatka, fizički nedolaska određenog broja poslanika pozicije, pod broj dva odnosa unutar koalicije, prije svega SDA, SDB, gdje oni više jedni u druge nisu sigurni od tačke do tačke kako će glasati, a evo ispada da HDZ bude kao neki korektivni faktor koji je uvijek tu na fonu koalicije, ali kažem ove dvije stranke su i hoću da vjerujem da je ona povučena iz bojazni premijera Novalića da ne prođe i da ne padnu sve procedure predvodne koje su tu tačku dovali na dnevni red. Gospodine Haliloviću, šta vi poručujete građanima Visokog, posebno za one 12.000 čije su slavine bez vode? Pa, vidite, dakle, mi smo dugi niz godina ugrožili taj problem i ja vrlo dobro znam, evo, nažalost i Sarajevo ima iste probleme i to je zaista, ne treba puno trošiti riječi kako je ljudima kad na 2 sata ostanu bez vode. I ono što treba pohvaliti administraciju općine Visoko i predodni i ovaj saziv da su ušli u proceduru dobijanja tih povoljnih kreditnih sredstava da se trajno riješi vodosnabdijevanje i evo da je vremenom kažem sva procedura zakonska od vijeća ministara do parlamenta federacije zadovoljena i da su svi pozitivno izjasnili. Ono što bih ja apelovao i što bih kazao, ako bude neko tražio stav kluba Stranke za Bosnu i Hercegovinu, bez obzira što smo mi zastupnici na kolektivnom godišnjem odboru tokom avgusta, mi kao stranka smo spremni koliko puta poslovnički, kako je gotovo moguće, ili vanrednu sjednicu, što kažu načas, prisustvovati i dati svoj doprinos i pozitivno se izjasniti o ovoj tačci. Mene posebno zabrinjava ova činjenica da je sad polovinom avgusta, jeli, po predloženom ugovoru, da bi radovi već trebali početi i krenuti. Meni je zaista žao što se desilo ovo u parlamentu da do toga neće doći. Pretpostavljam, dakle, mi smo samo jedna od stranaka u parlamentu, pretpostavljam da je načelnica općine Visoko i njeni saradnici da su komunicirali premijera vezano i predsjedavajućeg u stvari Vusića kad je najoptimalnije i najbrže moguće da se to dovede do kraja. Ma,
Hvala vam puno na ovakvim lijepim riječima. Načelnica kaže, citirala sam je i kada sam razgovarala malo prije sa gospodinom Osmanovićem iz Stranke demokratske akcije, planirani početak radova na projektu vodosnabdjevanja na području općine Visoko 14. august 2017. godine isti neće biti prolongiran. Gospodine Haliloviću, dođite nam na početak radova, bit će to u redu. Ja ću sa zadovoljstvom doći i drago mi je da će tako biti. Kažem opet, evo, mi ćemo dati svoj doprinos da se projekat realizi ono što bude danas u parlamentu. Za komentar i viđenje situacije zamolili smo i premijera Federacije gospodina Fadila Novalića. O svemu ovome što se dešavalo oko povlačenja odluke i promjene stavova, premijer Novalić kaže. Gledajte, tretman vode u vladi Federacije ima izuzetno visoko mjesto. Mi smo to mnogo puta imali ovdje u ofisu, smo imali mnogo puta sastanak i vjerujte, o vodi sam jako dobro informiran. Za općinu Visoko, kao i za sve drugo, Cazin i za sve općine, Bihać, Mostar, sve koje su jako izložene na pitanju vode, a ima ih jako puno, sam čak poslao urgenciju na parlament da se što prije stavi, znači, na dnevni red. I kad smo bili na tom, dakle, uvršten je na moju urgenciju, kad smo bili na tom parlamentu, zaključili smo zbog godišnjih odmora ili ne znam zbog čega, mali je broj bio parlamentaraca, dakle nije bilo koalicijone većine. No, međutim, voda, mislim da zahtijeva malo drukčiju senzibilnost i opozicije i pozicije i svi. I onda sam, dakle, jednog delegata koji dolazi iz Visokog poslao i rekao, idite, gospodine, provjerite u svim klubovima, Mirza Ganićnim se tako se zove, idite, provjerite imamo li većinu da izglasamo u tačku. Jer ako tačka padne, mi je po propozicijama ne možemo 6 mjeseci vrata, onda nam opet treba 2 mjeseca. Znači, ne mogu Visočani doći do vode za 8 mjeseci. Iz čisto proceduralnih razloga. I onda je bilo prirodno, kad mi se vratila informacija da nemamo većinu, izjasnili su se negativno. Znači, neki su klubovi se izjasnili negativno, ovamo na drugoj strani nije bilo većine. Onda sam ja povukao tačku iz prostog razloga da je mogu vratiti na sljedeću sjednicu, koja je negdje oko 5. septembra zakazana. Znači, to je produženje od 1 mjeseca, što nije puno, što je naspram 8 mjeseci mala razlika. I onda sam dobio negativan publicitet, a ništa drugo nisam želio nego da upravo pomognem građanima Visokog da što prije dođu do vode. Tako da ću ja opet urgirat, znači urgenciju poslati iz ureda premijera, da se tačka stavi na dnevni red, ona će biti, ali sad većinu će morat neko drugi obezbijediti. Nažalost, ja nisam ovaj put uspio. Iz Visokog u parlamentu ima i gospođa Zubić. Da li ste zbog značaja, zbog vrijednosti projekta razgovarali sa gospođom Zubić o tom projektu? Ja ne. Pazite, prvo, da kažem, tačka je po resoru pripada Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, je li tako? I to je predmet koji obrađuje ministar Dedić. Međutim, na parlamentu sam bio prisutan ja i vidio sam da postoji problem većine, je li? Svima je jasno, ja sam gotovo siguran da je svima jasno da se sa vodom ne može raditi politika i politikanstvo, jer voda je nasušna potreba ljudi i to je nehumano i nepošteno ako se kalkulira sa vodom. Bez obzira da li u pitanju građani Visokog ili Bihaća ili Mostara, voda je voda. Svima je jasno i ja, mislim, samo pridajem, da kažem, pažnju tome da u nekom sljedećem periodu bude većina. Kad bude većina, ona će proći. I da ne bude iznenađenja od strane opozicije koja je rekla ovom našem parlamentarcu da neće glasat. Kasnije, kad je tačka skinuta, rekli pa mi bi glasali. Međutim, hajde vi, da ste u mojoj ulozi, kockajte se vi sad sa tim, hoće li se glasati ili neće. Ako padne, nema 8 mjeseci. Ako povučem, nema mjesec. Ja sam se odlučio za ovo jer mislim da je manja šteta. Uvaženi premijeru, mi smo uzeli izjave od predsjednika klubova svih stranaka i evo, vjerujte nam na riječ, snimci će to pokazati u ovoj emisiji, svi su rekli da bi glasali za i da će glasati. A šta ste očekivali? Da će reći da neće glasati? Znači, reće vama da će glasati, međutim, ovom našem, da kažem, delegatu su rekli da neće glasati, tako da su mi donijeli tu odluku. Tako da niste valjda očekivali da će oni reći da steknu negativan publicitet. To je prirodno da će to reći. Svi su rekli da neće biti nikakvih problema na prvoj narednoj sjednici. Da, ja sam siguran da sad hoće. Sad je stvar eksponirana, nažalost, samo na moju štetu, iako sam zapravo tu jedini puk u konstruktivan potez, svi su drugi praktično bili destruktivni. Siguran sam da neće niko
moći ne dići ruku. Nakon što ste evo vi Visočani jako dobro odradili, problem ste eksponirali u javnosti, tako da... Mi smo zbog toga danas tu, ne da. Želeći ni nekakvu lošu stvar da, nećemo reći, ostane na vama, ali jednostavno da evo, porazgovaramo ovako otvoreno i ljudski da. Prije svega. Da. Da. Što biste vi, uvaženi premijeru, poručili građanima Visokog koji gledaju ovu emisiju, a koji imaju problem sa vodosnabdjevanjem? Dakle, ne cijela općina, ali taj dio koji ima. Gledajte, općenito s vodosnabdjevanjem ima i Sarajevo. Znači, sa vodosnabdjevanjem. Sa vodosnabdjevanjem ima gotovo svih 79 opština u federaciji. Mi kad smo analizirali, recimo ja potičem iz Gradaštca, tamo ne znam da ikad nestane vode, ali 20.000 stanovnika Gradaštca u nekom zapadnom dijelu nema vodu. Mislim, ima svoje lične izvore, bunari i tako dalje, nema sistemski riješenu vodu. I postoji program, dakle, u mom gradu i u vašem i u svim opštinama postoji program vode da se definitivno cijela opština pokrije vodom i kanalizacijom. To je valjda dostignuće ovog stoljeća, ne bismo trebali to smatrati da je to luksuz. Ali to zadovoljstvo, dakle, ta nasušna potreba za federaciju košta preko 500 milijuna eura. Dakle, na određen način ne možemo i zadovoljiti odjednom. Nego smo rekli sistemski, uvrstili smo 9 opština prioritetnih, gdje je Cazin pa i Visoko, gdje ćemo rješavati preko EBRD-a, po vertikali ćemo davati, znači, saglasnosti na zaduživanje, neke grantove čak, kad budemo u mogućnosti da konzumiramo evropske fondove, ali problem vode nije samo u Visokom. Ja mislim da čak nije ni najveći u Visokom. Vjerujte, evo, u Sarajevu nemamo vode svaku noć, je li tako? A metropola. Dakle, problem vode, mislim da je društvo zanemarilo problem vode. I mislim da će društvo morat, znači, u jedan od prioriteta budući staviti vodu, naporedo kao što, ne znam, problem rađanja ili tako dalje. Znači, mora društvo raspoznati da je to vrlo važan i velik problem u društvu. Jer danas, u 21. stoljeću, ne imate vodu, pa to je, mislim, ispod, jel tako, ispod civilizacijske granice, slažete se? Apsolutno. Rekli ste, uvaženi premijeru, da smo mi, Visočani, dobro nekako podigli prašinu oko ove odluke skidanja ove odluke. Na sljedećoj sjednici, ako Bog da, naša načelnica će biti tu. Pa da, ja sam s njom komunicirao, ja sam nazvao načelnicu zato što, mislim, imao sam zaista najbolju namjeru. Povukao sam potez u najbolju namjeru i ispravan je. Budite sigurni da je ispravan. Ja sam nazvao nju i rekao, ok, pa evo, ja sam uradio to. Evo, ja vam predlažem da u narednom periodu vi uradite to. Ja ću, znači, poslati urgenciju na parlament, a vi dođite, znači, na klubove i objasnite potrebu, mislim, koju neće niko osporiti. Jednostavno, treba nam, dakle, sad više sinhroniziranog rada. Ja sam mislio da je to tačka koja prolazi bez ikakvog problema. Treba nam sad više sinhroniziranog rada i nećemo vjerovati nikome na riječ. Znači, trebamo odraditi to da to, ta tačka prođe za Visoko i da se to konačno riješi. Da se stavi tačka, jer dosta dugo se taj problem u Visokom radi. Već 4 godine, mislim, od kako je neki prvi protokol potpisan. Vi putujete na godišnji odmor, kad se možemo vidjeti, mi ćemo doći sa načelnicom na tu prvu sjednicu parlamenta kada bude ova naša tačka u kojoj smo mi, Visočani, digli toliko prašina. Pa ne, mislim, godišnji odmor, to je 7 dana samo prekida, dakle, ako se to zove godišnji odmor, premijer nema tu privilegiju da bude na godišnjem odmoru, nego 7 dana tog prekida, zato što i sva vlada je u nekom pasivnom položaju, jel, i parlamenti, tako da je to nekako označeno kao godišnji odmor, nije, inače stalno radimo. Mi možemo već od 21. znači opet se vratiti tom problemu intenzivnog rada i dotle sigurno neće biti parlamentarne aktivnosti, bit će zadnja sedmica u avgustu parlamentarna aktivnost u smislu pripreme parlamenta za početak septembra. I to je, znači, zadnja sedmica je ta koju mi, evo ja i načelnica, moramo zajedno odraditi. A da se vratimo malo na grad Visoko, nemojte misliti da smo nešto posebno, da imamo neku rezervu prema Visoko. Visoko spada u, evo, mi imamo analize u 10 najboljih opština u federaciji. Postoje, znači, te opštine koje vuku federaciju, ima izvanredan odnos zaposlenih i stanovnika. 1/4 je zaposlena, u tom pogledu je kao Tešanj, Gradačac, Gračanica, Goražde. I ja imam, znači, ovdje analize po kome želim posjetiti top 10 opština u federaciji. To su uglavnom opštine takve veličine, nisu to veliki gradovi, gdje želim stvarno da pohvalim formulu napretka, koji, i to je najbolji doprinos ovoj našoj federaciji. A vodu ćemo sigurno zajedničkim snagama riješiti.
To je divno čuti da vi to kažete. Dakle, mi vas ubrzo očekujemo u Visokom, ako Bog da, bit će nam drago da vam budemo dobre domaćini i da zaključimo naš razgovor. Iz najbolje namjere nije bilo političkih potkusurivanja nikakvih i još ću jednom reći, svi predsjednici klubova s kojima smo mi razgovarali, imamo to zabilježeno, su rekli ne znamo zašto, mi dižemo ruku, a nije bilo tako. Odradili ste dobar posao. Ne znaju zašto, ali će zato glasati sljedeći put. Već ste, znači, odradili to što je potrebno. Od izlaženja iz sale pred glasanje do izjava koje ste čuli, 14. augusta, po riječima načelnice Babić, kreću radovi. Kako će potvrditi ovo što su nam u naše kamere i mikrofone izjavili predsjednici klubova, pokazat će prva sjednica Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine.